Završni čas učenika Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi počeo je odom radosti, a bila je to prilika za predstavljanje najuspešnijih u ovoj školskoj godini. Na raznim takmičenjima osvojili su preko 10 nagrada, imali su čak 4 učešća na republičkim takmičenjima i 2 prva mesta, od kojih je jedno osvojila Lara Grebović, učenica drugog razreda klavira. Ja sam odabrala klavir zato što nekako se osjećam lepo dok to sviram i kad sam bila mala uvek sam sebe vidjela u tome kad to raste. Milica Poznić, učenica završnog razreda flaute, je bila najbolja flautistkinja na republičkom takmičenju, dok je Teodora Petrović, učenica šestog razreda klavira, upisala muzičku gimnaziju sa maksimalnim brojem bodova. To mi se sviđalo tokom godina i dobro mi je išlo i onda tako sam odlučila i da nastavim. Prijemni sam svirala 4 kompozicije, isto ove 3, znači sonata, etide i komad i još Baha sam svirala. Imala sam 200-200 na isklaviru. Javnim nastupima se raduju svi, kako učenici, tako i njihovi nastavnici, jer kako ocenjuju, upravo ovo im je nedostajalo kao i takmičenja u prethodne 2 godine, kaže profesorka flaute Marija Romanić. Moram da ih pohvalim, zapravo izašli smo na 4 takmičenja, ja sad ne znam da vam nabrojim tačno nagrade, ali uglavnom su sve bile skoro prve nagrade. Bili su jako dobri, dobili smo jednu republičku nagradu, prvu nagradu, to je bila Milica Poznić koja je sada 6. razred, koja je završila u školsku godinu, odnosno ne ovu, nego svaku do sada sa svim peticama, tako da je bila i predložena za učenika generacije. Što se tiče drugih đaka, bili su takođe jako uspešni. Ove školske godine imali su oko 50 učenika, a iz godine u godinu sve je veći broj talentovane dece koja se upisuju u ovu muzičku školu. Na završnom koncertu nastupila je polovina njih i predstavila se na violini, klaviru, flauti i harmonici.